Lutke su se vratile u grad. Prijavite se za pravljenje kristala. Kako je na tribinama dok igra Barcelona? Dobroveče. Vadada vas vodi kroz maštoviti svijet lutaka. Najavljujemo interesantne događaje. Srednja mješovita škola mladosti Stivta organizuje tradicionalnu humanitarnu akciju Puna torba Dida Mraza, u okviru koje se prikupljaju novogodišnji poklon paketići za mališane iz Dječjeg doma Mladost u Bijeloj. Svi koji žele za djecu mogu u školi ostaviti slatkiše, igračke i školski pribor. Besplatna škola stripa i ilustracije u organizaciji Narodne biblioteke Budva i ove godine nastavlja svoj program, a bit će održavana četvrtkom u čitaonici Budvanske biblioteke od 16 do 17 sati i 30 minuta. Zavod za metrologiju poziva osnovne i srednje škole da se prijave za učešće na konkursu Ljepota kristala 2020. Zavod za metrologiju će svim učesnicima poslati sve hemijske supstance potrebne za dobijanje kristala u jednoj od kategorija, kao i uputstva za pravljenje kristala. Većina nas je odrastala uz lutke. Lutkarske predstave uvijek su dobro posjećene i jako su rijetke. Evo kako smo se mi proveli. Činjenice nam govore da Crna Gora još nema profesionalno lutkarsko pozorište. Iako glumačke trupe najčešće gostuju u Podgorici tokom Međunarodnog lutkarskog festivala, uželimo se tih maštovitih, duhovitih, poučnih predstava. Obradovala nas je vijest da će biti odigrana predstava Na ivici neba u izvođenju Gradskog pozorišta Podgorica. Nismo mogli da izdržimo i da ne virnemo na probu i upoznamo neke od likova iz predstave. Ja sam vještica šo i u predstavi ću da radim šta god ja hoću i da idem gdje god ja hoću. Ja imam 3 imena. Tihomir, Rajov, Stanić. Ali me zovu Tiho. Mislim, Šo me zove Tišo, ali samo ona. Vi me zovete Tiho. I ja sam njen prijatelj. Oni nas vode kroz priču o prijateljstvu, maštanju i igri, vješticama. Pitali smo se ko to može doći na ivicu neba. Pa na ivicu neba može da dođe svako ko poželi i da nađe šta god poželi tamo. Jer se tamo nalaze sve zaboravljene želje i sve one koje možda još uvijek niste poželjeli. Radoznalost nas je dovela i na premijeru predstave. Uz igru svjetla, muziku i neobične lutke svašta smo saznali. Pa i to šta da radimo sa neostvarenim željama. Sa neostvarenim željama... Pa da ih ostvarimo. Hvala vam što ste nam pokazali kako izgleda svijet na ivici neba. Posjetit ćemo još jednom. Son las 2 primeras. Igrajte se. To ne znači da ste nezreli, već neiskvareni i puni života. Hvala na pažnji.